bržu igru, više šansi. Egipat zasluženo vodi. Pusti opet prednost Hametar kao jednom u prvom polovremenu. Ako sećate kad je bio prekršen nad Sušićem, Edin Džeko, ove sezone, 7 golova u Premier Ligi, 6 u Liga Kupu i po 2 u Ligi šampiona FA Kup. Idemo na se drugom minutu, ukazuje sada svoje mesto Ize Tuhajrovića, da vidimo koga će zameniti Višća. Vedada i Biševića. Po 62 minuta su na terenu proveli Senad Lulić i Vedad Bišević. I Bišević, kao i Džeko, je bio bez lopti na ovoj utakmici, bez pokušaja. Šta centarfor može da uradi kad nema lopte? Ništa, naravno. Edin Višća. U lovu na prvi gol u dresu Zmajeva. Da vidimo može li Višća zajedno sa Hajrovićem da malo ubrza našu.